Nakon sastanka u Kozarskoj Dubici koji je imao sa načelnicima opština Kozarska Dubica, Kostajnica, Nevesinje i Drvar kao i sa zvaničnicima Srpske, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da će Srbija pomoći Republici Srpskoj. Glavna tema sastanka bile su investicije Srbije i Srpske u ove četiri opštine koje spadaju među nerazvijene, kao i pomoć u sanaciji štete od nedavnog zemljotresa u Dubici i Kostajnici. Naša pomoć biće zaista velika, možda bi bilo pretenciozno da kažem ogromna, ali ona će se kretati u visini od više od 10 miliona evra, 12 miliona evra, znači 24-5 miliona maraka za četiri male opštine. Po broju stanovnika to je zaista ogroman novac i tu će se videti velika razlika. Mislim da ni ovi načelnici se nisu nadali, ljudi nisu verovali da ćemo toliko para da damo. Deo će da ide u kešu, deo će da ide u projektima. Vučić je poručio i da će Srbija i Republika Srpska morati jedna drugu da snaže, da se okrenu sebi i svojim ekonomijama i da dobro znaju šta se zbiva oko njih. Dodaje da postoje tri problema sa kojima se Srbija i srpski narod suočavaju. Prvi je taj da mi moramo da budemo deo Evrope i sveta uprko svim nepravdama. Drugi problem i činjenica je ta da ne postoji međunarodno pravni poredak i nikada manje nije postojao. Po tri, rekao bih da ne postoje ili da nikada manje nisu postojali bilo kakvi moralni principi u međunarodnoj politici. Pa možete da se nasmejete kada vam oni koji su razbijali Jugoslaviju danas govore o tome kako su za princip nepromenjivosti granica, a zatim su razbijali i Srbiju 2008. godine. Pa ni tada nisu bili za princip nepromenjivosti granica, a danas sve vreme to ponavljaju. Zahvalan sam Srbiji i njenom predsjedniku Aleksandru Vučiću na nesebičnoj i kontinuiranoj pomoći koju pruža Republici Srpskoj, rekao je srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. On je istakao da se ne može računati na dobre namjere stranaca prema Srbima i Republici Srpskoj i da je jedino rješenje da se Srpska odvoji od BiH. Jedina realnost je ovdje da Republika Srpska se odvoji, da živi sama, da se udruži u nekom obliku federalnom, konfederalnom sa Srbijom i da u tom pogledu, a naravno to je protivno zapadnim interesom, mi to znamo, ali ovdje pitanje nije zašto smo mi protiv njih, zašto su on protiv nas, ovdje se radi o našoj zemlji, ne radi se o njihovoj zemlji. Te onda ga nešto presuđuju, onda stalno pričaju o nekoj vrsti korupcije, a slušamo po Europi da nema nigdje veće korupcije nek tamo. I svašta od svega toga čujemo, ali oni uporno nastoje da nam ovdje prodaju neki svoj način života. Pored Vučića i načelnika četiri opštine, na sastanku su prisustvovali predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, premijer Radovan Višković, srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, predsjednik Skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije Darija Kisić-Tepavčević, kao i Aleksandar Vulin, ministar unutrašnjih poslova Srbije. Sastanak je održan u hotelu Cepter u Kozarskoj Dubici.